Najznačajniji rezultat među predstavnicima Tuzlanskog kantona u reprezentaciji Bosne i Hercegovine na svjetskom prvenstvu u Čileu ostvario je Sandro Krešić iz Tuzlanskog karate kluba Do, koji je na kraju osvojio 7. mjesto, čime je izuzetno zadovoljan. Imao sam 5 veoma teških mečeva, ali evo, nažalost u tom 5. meču test u borbi za medalju, gdje sam radio protiv predstavnika Turske. Dakle, imao sam rezultat 2-0 i nažalost u posljednjih 7 sekundi protivnik koji je dosuđen ipun, to jest 3 pojena, čime se završio, dakle, taj meč u korist turskog predstavnika, ali evo i 7. mjesto je takako dobro i značajno mjesto za našu državu. Sandrova sestra Stefani uspjela se plasirati u četvrtfinale u kategoriji U21 plus 68 kg. Ja sam tek ušla u seniorsku kategoriju, tako da sam se našla rame uz rame sa seniorkama koje su u toj kategoriji nalaze već 2 do 3 godine, koje izlaze čak iz ove kategorije. Kao što sam navela, imala sam zaista teške mečeve. Pravila sam velike razlike između sebe i svojih protivnica. Ušla sam u četvrt finale gdje mi je falilo više sportske sreće. Čak i u posljednjih 15-20 sekundi pravila sam 2 puta po jednu zastavicu. Međutim, kao što sam navela, falilo je više sportske sreće. Nažalost, ostaje veliki žal za medaljom. Plasman u osminu finala svjetskog prvenstva ostvario je Sadin Mulahalilović iz karate kluba Tempo Gračanica. Mogu reći da nisam nezadovoljan, pošto sam se plasirao među 16 najboljih takmičara svijeta na svom prvom svjetskom prvenstvu. Pobjedio sam prva 2 meča, u 3. meču sam nažalost izgubio od predstavnika Češke nakon jednog zaista gustog i neizvjesnog meča. Time sam i okončao svoj nastup na ovom svjetskom prvenstvu. Također, plasman među 16 najboljih na svijetu ostvario i Hamza Čajić iz Lukavačke Orke, a pomenimo i da se u Čile plasirala i karateskinja Tuzle Emina Abdulić, ali nažalost nije putovala zbog nedostatka financijskih sredstava. Kako je kazao selektor muške juniorske karate reprezentacije Bosne i Hercegovine Željko Zombra, zadovoljni su nastupom naših predstavnika. Mogu reći da sam zadovoljan rezultatom, jer uvijek gdje god odemo borimo se za medalju, ali mogu istaći da sam zadovoljan nastupom naših takmičara. Nisu osvojili medalju, ali su zaista pokazali jedan kvalitet i zaista se borili da je osvoje. Znači, to je u suštini ono što ja uvijek tražim od svojih takmičara. Svi koji vodim ili na bilo kojim takmičenjima, da li kao trener ili da li kao selektor, jeste to da oni budu najbolji što oni mogu. Ako neko ima bolji, to sport tako treba da bude. Zombra je podsjetio da su na svjetskom prvenstvu stigli prvog dana masovnih građanskih nemira u Santiago. Na sreću nisu imali problema. Nesreća u tome što su oni bili, kako bih rekao, zarobljeni u tom hotelu. Nismo mogli dozvoliti im da izlaze u grad, iako su to tinejdžeri, tako je stanje bilo. Problem je bio što je službeni hotel bio smješten u samom centru tih nemira, službeni hotel za registraciju naših takmičara, gdje smo mi službena lica, ali imali tu obavezu da prijavimo ekipu, tako da smo zaista imali problema ta 2-3 dana. Pod pratnjom vojske ulazili smo u hotel i na kraju krajeva sve se dobro završilo. Vratili smo se kući živi, zdravi. Podsjetimo da je reprezentacija Bosne i Hercegovine na ovom takmičenju osvojila jednu srebrnu medalju, što je uspjeh Hamze Trkulje iz karate kluba Okinawa iz Sarajeva.